Poštovani gledaoci, gost televizije Tutin i emisije Naše teme je doktor medicinskih nauka Nedim Hamzagić, načelnik Centra za hemodijalizu u Tutinskom domu zdravlja. Dobrodošli. Naravno, imamo i povod za ovo gostovanje. To je, nedavno ste obeležili jedan mali, ali značajan jubilej, 6 godina postojanja ovog centra. Jeste. Prvo da vas pozdravim i drago mi je da sam u vašoj emisiji. Pre neki mesec dana mi smo proslavili 6 godina uspešnog rada našeg centra za hemodijalizu. Napomenuo bi da je centar za hemodijalizu otvoren, to jest svečano otvoren 2012. godine, kada je državni sekretar u Ministarstvu zdravlja došao na taj svečani čin zajedno sa direktorom naše zdravstvene ustanove, sa predstavnicima lokalne samouprave i direktorima regionalnih zdravstvenih centara, svečano otvorio dijalizni centar. Mi smo prve pacijente primili nekoliko meseci posle svečanog otvaranja, tačnije januara 2013. godine. Državni sekretar je tom prilikom istakao da je Dom zdravlja u Tutinu jedna od retkih zdravstvenih ustanova koja ima takve uslove, da je visoko rangirana u Republici i da je jedan od retkih domova zdravlja koji je uspeo da opremi ceo centar, da edukuje kadar i da uspešno krene sa radom Centra za hemodijalizu. Otvaranje ovog centra je veoma značajno za sve građane opštine Tutin, posebno za pacijente koji boluju od bubrežnih bolesti. Sa kakvim su se problemima susretali pacijenti prije otvaranja ovog centra? Pa pre otvaranja ovog centra bolesnici su imali ogroman problem, samim tim što je dijalizni centar najbliži koji je našem gradu u Novom Pazaru bio udaljen sat vremena minimum putovanja, obzirom da postoji veliki broj pacijenata koji se nalaze i na periferiji grada, to jest u udaljenim selima. Ovi bolesnici su bili prinuđeni da putuju i po nekoliko sati do Novog Pazara dok pokupe sve ostale pacijente i to bi u toku jednog dana iznosilo čak i do 200 km. Neverovatan broj pređenih kilometara. Krenuli bi ujutru u 10 sati iz našeg grada, onda bi uzimali jednog po jednog pacijenta i odlazili bi u Pazar na proceduru hemodijalize. Procedura hemodijalize bi trajala negde oko 5 sati, pa dok se opet svi pokupe organizuju za prevoz, dolazili bi kući u nekim večernjim satima. Tako da bi, pored njihove bolesti koja im je takođe komplikovala život, imali i taj put koji im je predstavljao ogroman problem. Eto, pa i naša televizija je često pravila priloge u onim nepreglednim selima, posebno u vrijeme zime, a o tome najbolje svjedoči i vozač saniteta vašeg, koji je i pomagao u takvim slučajevima, i da čujemo malo njega šta on kaže o tome. Pa ranije bi nam trebalo 2,5 sata do Novog Pazara i nazad isto poslije kad bi vrćali, ali dole bi se zadržali 4-5 sati, onda i kad bi vrćali isto bi nam bilo tako 2,5 sata, ali uporedi sa Pešteri, prvog ga uzmem, a zadnjega ga vratim. Jer zaista to je bilo mučenje za pacijente, nešto katastrofa. A sad je dženet ovoga Dunja Luka, što kažu, to je šeka omogućio i napravio tu da je to stvarno nešto. Možete li da izdvojite posebno neku situaciju da je bilo teško, jer i naša televizija je dosta tih situacija ispratila kada je bilo snijega na Pešteru, a bolesnika je trebalo uzeti. To verovali ili ne verovali, da ne bi mogao da opišem nikako, što ne bi čovjek video sa svojim očima kako je na Pešteri i šta je ko ide tim putem, on zna to kako je i šta je i šta sam sve mučio i prepatio za ovi koliko, 14-15 godina kako vozim dijalizu. Desilo mi se, na primjer, otidem i ne mogu da stignem do kuće, pa sam išao peške da otidem i da uzmem pacijenta, sa peške da dođemo do kola i da tako, jer imalo je svega i svačega. Doktore, recite nam nešto o opremljenosti ovog centra. Kako je bilo na početku, kako je sada, da li ste zadovoljni sa tim? Još od samog početka rada Centra za hemodijalizu od te 2013. godine, centar je opremljen, možemo slobodno reći, najsavremenijom medicinskom opremom koja je neophodna za obavljanje dijalize. Sam centar je smešten u 450 kvadratnih metara. U tom prostoru se nalaze dve sale
koje služe za bolesnike kod kojih je dijagnostikovan hepatitis B i C virus i druga sala kod kojih nije dijagnostikovan ovaj virus. Mnogi dijalizni centri u Srbiji nisu u mogućnosti da obezbede adekvatan prostor pacijentima na hemodijalizi, što je možda donekle razumljivo. Eto, mi smo imali sreću da kod naših bolesnika i u našem centru sve te uslove stvorimo. Također, u ovim salama se nalaze i posebni garderoberi kako se ti pacijenti ne bi mešali. Također se nalaze i posebni sanitarni čvorovi, tako da smo mi maksimalno se potrudili kao i uprava našeg doma zdravlja da stvori sve te uslove kako bi sveli taj rizik od infekcija i mogućih komplikacija na neki minimum. U našem dijaliznom centru se nalazi i ambulanta koja služi za svakodnevni pregled ovih bolesnika, kao i ukoliko nam se blagovremeno javljaju neki bolesnici sa nefrološkim problemima koje možemo tu zbrinuti. U ambulanti se nalaze EKG uređaj i nalazi se druga medicinska oprema koja nam je potrebna za svakodnevni rad. Osim medicinske opremljenosti, naš kadar je edukovan u pre otvaranja samog centra za hemodijalizu. Mi smo prošli edukaciju, ja kao lekar i srednji medicinski kadar u opštoj bolnici u Novom Pazaru, gdje smo ogromna iskustva pokupili od naših kolega iz opšte bolnice. Tu bi mogao i posebno se zahvalim nefrologu i načelniku dijalize u Novom Pazaru, dr. Edvinu Hadžibuliću, koji je nesebično podelio svoje znanje sa nama i koje nama je to mnogo značilo. Pri otvaranju ovog centra oni su prvih tri mjeseca i pružili nama podršku, konstantno su bili tu svakodnevno i to nam je stvarno neizmjerno značilo. Za sami početak rada Centra za hemodijalizu. Osim ovih uslova koje sam rekao, napomenuo bi da su sale opremljene i najnovijim modelima televizijskih uređaja, obzirom da bolesnici provode puno vremena u našem dijaliznom centru. Na taj način smo im popravili kvalitet života. Također, dijaliza je opremljena i Wi-Fi internetom, tako da mogu dok se dijaliziraju koristiti svoje pametne uređaje i na taj način se zabaviti u toku procedure hemodijalize. Ono što se opet odnosi na neki tehnički deo jeste da posjedujemo u Centru za hemodijalizu rezervoare za vodu koje su nama neophodni za rad. Da, svakako, obzirom da se dešavaju povremeni nestanci vode, mi ne bi mogli da radimo u tim slučajevima, obzirom da imamo ova dva rezervoara ukupne težine oko 8 tona, mi možemo da funkcionišemo negdje oko jednog do jednog i pol dana bez vode. Također, posjedujemo i agregat tako za struju, tako da u slučaju nestanka električne energije naš hemodijalizni centar može nesmetano funkcionisati. Opet bi napomenuo da drugi centri u Republici nemaju ovakve uslove, pa pri svakim nekim vanrednim situacijama oni moraju dodatno da opterećuju pacijente da ih dijaliziraju u trećoj smeni, a hvala Bogu mi do sad nismo bili u takvoj prilici. Ima li nešto što vam fali, što bi trebalo da se nabavi u određenom periodu? Pa obzirom da smo mi ambiciozni kao radnici te službe i stalno pratimo trendove napretka dijalize u svijetu, trudimo se da to dovedemo i u naš centar, tako da smo ove godine obezbedili nekoliko aparata najnovije generacije. Ti aparati su već stigli u naš hemodijalizni centar. Planiramo da tokom ove godine obezbedimo još, naravno, u dobrom saradnjom sa medicinskim firmama koje sarađuju, one će nam donirati te aparate i dobili smo to obećanje od njih da ove godine dobijemo još nekoliko medicinskih aparata najnovije generacije, a opet sve zbog pacijenata i zbog njihovog kvaliteta života. Kada pomenuste pacijente, znamo, jer smo mi sve to pratili, da je na početku bilo nešto manje pacijenata, da se non stop taj broj uvećava. I koliko je sad taj broj dostigao cifru koju? Kada je hemodijalizni centar otvoren, prve pacijente kada smo primili, ukupan broj je bio 15 pacijenata. Sada, posle 6 godina rada, taj broj se duplirao, tako da se kreće negdje oko 30 pacijenata. Pacijenti su jedan deo iz grada, drugi deo je sa periferije. Ono što je dobro i što je do pre otvaranja ovog centra bilo nezamislivo, da sada pacijenti koji su iz grada bukvalno peške dolaze na proceduru hemodijalize, potrebno im je 5 do 10 minuta da dođu do našeg centra. Napomenuo bi da tokom letnjih mjeseci imamo i naše sugrađane koji žive u inostranstvu, a kada dođu tokom letnjih mjeseci, obzirom da im je procedura hemodijalize neophodna, oni je koriste u našem hemodijaliznom centru. I svake godine bude od 3 do 5 takvih pacijenata i oni su stvarno
previše zadovoljni. Dok nije otvoren naš hemodilizni centar, oni su bili uskraćeni da dođu u naš grad ili su morali da idu u okolne gradove po tu proceduru. Sada se najave, dođe u naš hemodilizni centar. I ono što mi je posebno drago, da oni uvijek istaknu koliko su zadovoljni tretmanom koji dobiju u našem centru, obzirom da žive u evropskim gradovima i evropskim metropolama i da su tamo, da je tamo zdravstvena zaštita na visokom nivou. Posebno mi je drago da uvijek istaknu da su možda i zadovoljni uslugom koju dobiju kod nas, srdačnošću, ljubažnošću, a ono što posebno istaknu kao posebnu stavku jeste higijena koja se održava u našoj zdravstvenoj službi. Osoblje na dijalizi je adekvatno obučeno i maksimalno posvećeno poslu, a o rezultatima njihovog rada najbolje govore pacijenti koji imaju samo riječi hvale o tretmanu na ovom odjeljenju Tutinskog doma zdravlja. Pacijent Bulić Ismet, koji već treći put koristi usluge ove službe u Tutinu, ne krije svoje zadovoljstvo. Ja dolazim iz inostranstva, ovdje sam na dijalizu. Ovo treći put kad dolazim ovdje, mnogo je dobro, doktori su dobri, sestrice dobre. Sve je dobro, boljeno u Nemočku. Bio sam ranije u Pozar, dolje je bilo daleko, loše putevi i sve, ovdje je mnogo dobro. Pacijentkinja Krkušić Faze, iako ima mogućnost da i u Pazaru obavlja dijalizu zbog izuzetno dobrih uslova, ovaj tretman obavlja u Tutinskom domu zdravlja. Ja sam državljanin Nemočki. Dolazim u Novi Pazar. Iz Novog Pazara dolazim u Tutinu, su dobri uslovi, dobro su mi primili. Hvala im što su mi primili i zadovoljna sam za sve. I lepo i čisto i primute, nemam nikakvog problema nikad da kažem. Kao u Nemačku, kao ovdje u Tutinu, dijaliza. Nema nikakve razlike. Kada pomenemo bubrežne bolesti, ne možemo da ne pomenemo i transplantaciju. Za posljednje 3 godine, koliko je transplantacija izvršeno? Kada govorimo o bubrežnim bolesnicima, neophodno je da se pomene i ova tema koju ste sada spomenuli. To jeste transplantacija. Na republičkoj listi za transplantaciju u Srbiji nalazi se i čeka za bubreg oko 750 pacijenata, a to je neki posljednji podatak. Iz našeg hemodijaliznog centra nalazi se na toj listi 6 bolesnika. Mi smo imali sreću da tokom 2015. godine jedan bolesnik bude pozoven, pozvan od strane zdravstvenih radnika iz Beograda na transplantaciju. Ta transplantacija je uspješno odrađena i bolesnik se oporavio i dobro se osjeća. Godinu dana posle toga, 2016. godine, još jedan bolesnik je transplantiran, međutim to je bilo na ličnu inicijativu gdje je on uspio da stupi u kontakt sa privatnim klinikama u Turskoj. Preko naše lokalne samouprave je zakazan taj prijem. Oni su mu stvarno mnogo izašli u susret, puno su mu olakšali oko samih dogovora i on je otišao u Turskoj, posle 15-20 dana je, dok je trajala operacija i samo oporavak, posle 20 dana izašao i sa svim se odlično osjeća. Taj bolesnik sada dolazi redovno na kontrole, zahvalan je kako lekarima u Turskoj, tako i našoj lokalnoj samoupravi koja mu je mnogo pomogla, redovno provjerava rezultati, sa svim se dobro osjeća. Upravo i taj prilog možemo da pogledamo jer smo i to zabeležili. Prijavio sam se na listu Klinički centar Srbije, pa sam pokušavao i na VMA to, ali međutim, žena jes odlučila da mi da bubrek, ali nije mogla. Ona je, ja sam B negativna krvna grupa, ona je A pozitivna. Nije smo to, ovdje se to ne radi zakonski, to nije moguće, razmjena je. Čuli smo da to rade Turci. Otišao sam, dobio sam broj preko nekih ljudi, bolnice u Istanbulu, opština Gazi Osman Paša, gdje sam dobio broj jednog našeg čovjeka odut, koji se zove Košuta Asmir, koji radi u toj bolnici. Preko njega smo stupili u kontakt i poslali mu našu dokumentaciju, koja smo krvna grupa, otkad bolujemo, to što su nam tražili. Međutim, za mjesec dana oni su nam našli par iz Bugarske i pozvali ne, mi smo otišli, rekli su nam da košta 30.000 dolara. Međutim, rekli su za Bošnjake i Sandžaka je bolnica. Iste sekunde 5.000 dolara je spustila za nas. Ja sam se onda još obratio predsjedniku opštine naše, Šemsudinu Kučeviću, koji je napisao jedno pismo i poslao predsjedniku opštine Gazi Osman Paša.
gde smo zatražili da ni oni nešto doniraju i oni su iste sekunde prihvatili i donirali i oni 5.000 dolara. Tako da sam ja platio 15.000 dolara. A Bugarin je platio 30.000? A Bugarin je platio 30.000 dolara. Znači, došlo je do razmene bubrega i vama je uspješno transplantiran taj bubreg? Da, to uspješno. Drugi dan sam ustao, posle operacije. 12. mi je bila operacija, februara 13. sam ustao. Što je to za ne poverovat. Evo 12. već, vidite, ja sam došao već kod vas u studiju, mogu da još nema mjesec dana. Zahvaljujem se i predsjedniku što je dolazio da nas obiđe u Istanbul. Hvala puno, hvala i na pomoći koju smo. Mi smo drugačije smo posle tretirani, pošto je predsjednik već zvao tamo, drugačije smo mnogo gledani, smo stvarno. Šta biste ovako poručili svim građanima ili bubrežnim bolesnicima, onima koji osete neke tegobe sa bubrezima? Pa ne znam, ali kad dođe u situaciju u koju sam ja došao, a imaju donora, pa nema veze koja je krvna grupa, ja bi im samo preporučio Turska. Da se spašavaju ovoga, jer i preporučio bi svim ljudima i da potpišu te donorske kartice kod nas što se traže, jer stvarno kod nas nema dovoljno donora, nema i za to ne može se raditi i transplantacija više. Tokom ovih 6 godina postojanja bilo je i značajnih donacija vašem centru. Da, u poslednjih nekoliko godina te donacije su intenzivirane, tako da smo imali više značajnih donacija u medicinskoj aparaturi. Kao što sam već pomenuo, pratimo te trendove, tako da su nam i te donacije značajne. Napomenuo bi da aparati za dijalizu i nisu ni jeftini. Vrednost tog jednog aparata je negde oko od 15 do 20 hiljada eura, tako da nama svaka takva donacija je značajna. Napomenuo bi da je i lokalna samouprava imala mnogo razumevanja za naš centar za hemodijalizu i našu zdravstvenu ustanovu, tako da su na samom početku rada oni nama donirali jedno vozilo, to jeste sredstva za kupovinu jednog vozila. Kupljeno je vozilo koje služi samo za bolesnike za hemodijalizu i to je svakako mnogo pomoglo u kvalitetu života ovih bolesnika i olakšalo im transport do dijaliznog centra. Lokalna samouprava nam je i donirala televizore za opremanje bolesničkih prostorija, tako da sada bolesnici dok se dijaliziraju mogu pratiti dešavanje preko TV uređaja. Bilo je donacija i od strane naših sugrađana. Oni su nam donirali klima uređaje jer su svesni komplikacije ovih bolesnika i koliko vremena provode. Ta donacija je puno značajna, olakšala je vrijeme koje oni tamo provode i mnogo nam je značila. Drugi naš sugrađanin nam je donirao i video nadzor, tako da je prostorije su hemodijalize sada skoro čitava prostorije su pokriveni video nadzorom, što nam opet obezbeđuje neku sigurnost. Mi je zadovoljstvo da ispred firme Medikon iz Beograda i u svoje lično ime da izvršimo donaciju 2 najsavremenija aparata bolnici Tutin, odeljenju hemodijalize. Inače, u vezi tih aparata, da kažem, aparati su proizvođača Baxter, proizvode se u Italiji i najsavremeniji su aparati koje današnja dijaliza ima. Ovi aparati se nalaze širom Evrope instalirani, tako da mi je posebno drago da će i vaši pacijenti u Tutinskoj bolnici dobiti najsavremenije metode lečenja na njima. Inače, da kažem ukratko, vrednost donacije ova dva aparata je 30.000 evra i nadam se da će biti dobri u lečenju pacijenata koji idu na hemodijalizu. Pa eto, govorili smo malo o tim tehničkim uslovima i o tome, a sada ono što je možda još bitnije, koji su to faktori rizika za nastanak bubrežnih bolesti? Kako uopšte nastaju bubrežne bolesti? Pa istraživanje su pokazala, a i sam klinički rad, kao u modernom svijetu, tako i kod nas, najveći rizik od pojave bubrežnih bolesti dovodi, najveći uzrok jeste pojava dijabetesa melitusa. To jeste šećerne bolesti koja je nelečen i neregulisan može dovesti do pojave bubrežne bolesti. Posle dijabetes melitusa najčešći uzrok jeste nelečen krvni pritisak, to jeste povišen krvni pritisak koji dugo
ima kod pacijenata, ne leči se i on može dovesti do bubrežnih bolesti. Osim ova dva glavna faktora, postoji neki drugi kao što su upalni procesi na bubrezima koji su u proseku iznose oko 20% i oni mogu dovesti do oštećenja bubrega. Osim ovih faktora, pokazano je da kod starijih osoba koji imaju problema sa prostatom, kod muškaraca, može se javiti opstruktivna nefropatija, takozvana, koja može dovesti do također oštećenja bubrega. Bitno je naglasiti zbog javnosti i zbog naših sugrađana da znaju da također neki lekovi mogu biti uzročnici pojave bubrežnih bolesti. To su lekovi kao što su analgetici, lekovi protiv bolova i nesterilni antiinflamatorni lekovi koji posle duže upotrebe također mogu da dovedu do jednog nivoa oštećenja bubrega. I trebamo biti oprezni s upotrebom ovih lekova. Da li je bolest bubrega nasledna? Postoji jedan deo bubrežnih bolesti koji može da bude nasledan. To se obično govori o policističnoj bolesti bubrega. To je bolest koja se nasleđuje autozomno dominantno. To znači da ukoliko jedan roditelj ima ovu bolest, postoji 50% mogućnosti da neko od njegove dece nasledi ovu bolest. Ili kao posljedica načina života možda? Također, način života može uzrokovati i doprineti do razvoja bubrežnih bolesti. Obično misli se na to da se radi o preteranoj gojaznosti, o neredovnim kontrolama, neregulisanom šećeru, neregulisanom krvnom pritisku, a opet ovo nam ukazuje da moramo da redovno kontrolišemo naše zdravstveno stanje. Koji to simptomi ukazuju na bolesti bubrega? Što se tiče simptoma za bubrežne bolesti, oni su dosta nespecifični, što znači da su neprepoznatljivi. U prvom stadijumu bubrežnih bolesti simptoma obično i nema, tako da bolesnici ne mogu da znaju da imaju trenutno neki bubrežni problem. A u kasnim nekim fazama i ono što bi moglo da pokaže da imamo problem sa bubrezima jeste, na primjer, otok potkolenica. Ukoliko su ti otoci testasti, također otok lica, učestalo mokrenje, noćno mokrenje. Ukoliko... Da li bol u leđima isto ukazuje? Bol u leđima također može da bude jedan od pokazatelja, međutim i taj bol u leđima je dosta nespecifičan, može da nam ukaže i o problemima sa kičmenim stubom, a i problemima sa bubrezima, tako da trebamo biti oprezni. Koje preglede treba pacijenti, uopšte građani, ako nešto tako osete, da urade da bi utvrdili da li su bolesni ili ne? Ukoliko želimo da dijagnostikujemo da li imamo problem sa bubrezima, neophodno je da uradimo neke analize krvi. To su prvenstveno biohemijske analize, analize ureje i kreatinina, to su parametri koji nam pokazuju i ukazuju na bubrežnu funkciju. Također je poželjno da se urade analize natrijuma, kalijuma, kalcijuma i to su neki parametri koji bi mogli da nam ukažu na naše zdravstveno stanje bubrega. Nedavno ste i doktorirali, tema je bila nešto vezano za bubrežne bolesti. Radili ste naučno-istraživački rad, pa eto da čujemo i o tome. Da, uskoro prije, to jeste tačnije mjesec i pol dana sam odbranio svoju doktorsku disertaciju u Kragujevcu. To je bio jedan dug naporan rad koji je trajao negdje oko 5 godina. Doktorska disertacija je iz oblasti nefrologije i lečenja anemije kod ovih bolesnika, to jeste lečenje malokrvnosti. Tako da to istraživanje je sprovedeno u Kragujevcu. Jedan deo bolesnika je bio iz naše opštine, dok drugi deo bolesnika je bio iz Kragujevca. Ukupno istraživanje je urađeno na oko 120 bolesnika. Mi smo dobili rezultate koji su pokazali da vitamin D, što je sada možda i aktuelna tema u svijetu i o kojoj se govori da vitamin D ima znatan uticaj na zdravstveno stanje bolesnika, da ima vitamin D značaja kod lečenja anemije, što je naše istraživanje pokazalo. Međutim, neka istraživanja koja se bave u svijetu sa ovim vitaminom su pokazala također da ima uticaj na mnoge razne bolesti kao što su pojava dijabetes mellitusa, nesanice, steriliteta, a eto i mi smo uspjeli da i našem istraživanju jedan dio toga dokažemo. Čestitamo. I za sami kraj ovog razgovora da čujemo neki savjet našim pacijentima kako da živimo, a da se ne razbolimo eto tih bubrežnih bolesti. Pa eto, postoje neki univerzalni savjeti koji inače mogu lekari da daju. Taj savjet bi bio da svakako je neophodno da vodimo računa i o ishrani, jer ako pričamo o već zdravim bolesnicima, neophodno je da se radi o prevenciji, znači da vodimo računa o ishrani, o načinu života, da budemo fizički aktivni, da naš krvni pritisak redovno kontrolišemo,
da vodimo računa o kilaži i da na taj način ćemo da dovedemo do prevencije bolesti. Ukoliko već jave se neki simptomi, onda je neophodno i raditi neke rezultate, obratiti se svom lekaru i redovno ići na kontrole. To bi bio neki savjet za naše građane. Doktore, hvala vam na razgovoru. Nadam se da smo našim građanima približili makar delić rada vašeg centra za hemodijalizu. Hvala. Poštovani gledaoci, gost emisije Naše teme bio je doktor medicinskih nauka Nedim Hamzagić, načelnik odjeljenja za hemodijalizu u Tutinskom domu zdravlja. Prijatno večer.